Na kvalitet vazduha u velikoj meri utiču vremenske prilike i atmosferski uslovi, što doprinosi pogoršanju tokom grejne sezone, kada je povećana koncentracija čađi i drugih materija. U toku dana mislim da je dobar, a uveče, boga mi, osjeća se baš. I po terasama se vidi, kad čistimo terase, vidi se smog, crnilo, čađ. Može da se kaže da relativno nije najbolji, ali je zadovoljavajući. Ima smoga previše uveče. Pretpostavljam, zbog kotlarnice, zbog toga što ljudi lože još uvek na drva i ugalj. Ja mislim da je izvanredan, nema nikakvih problema. Nema neka zagađenja kao u većim gradovima. Da je vazduh nezdrav u mnogim gradovima Srbije potvrđuje se merenjima. Kontrola kvaliteta vazduha u Pirotu obavlja se na jednom mernom mestu. Stručnjaci iz Zavoda za javno zdravlje Pirot analiziraju prisustvo sumpor dioksida, azote dioksida i čađi, uz to se prate i aerosedimenti, odnosno padavine sa analizom teških metala. Prema njihovim podacima svi ispitivani parametri su u granicama dozvoljenih vrednosti. Međutim, Zavod ne kontroliše koncentraciju suspendovanih PM čestica, zagađivača najštetnijih po zdravlje. Najveći zagađivač vazduha su suspendovane čestice, promera 2,5 i 10 mikrona. To je smeša prašine, čađi i kiselina sa teškim metalima, posebno arsen, nikel, kadmijum, olovo, i mi te analize nemamo. Tako da bi se izjasnili kakav kvalitet vazduha u Pirotu trenutno dišemo, trebali bi da imamo i te analize, mi nemamo. Tako da samo možemo da se izjasnimo za ove parametre koje analiziramo. Pravi uvid u kvalitet vazduha u Pirotu Piroćanci će imati od naredne godine, kada u Pirotu bude instalirana automatska stanica za merenje kvaliteta vazduha. U realnom vremenu pratit će se prisustvo štetnih čestica kao i drugi parametri, a Piroćanci će se o tome obaveštavati putem aplikacije. Nabavka i instaliranje ove stanice košta oko 16 miliona dinara, a taj posao poveren je regionalnoj deponiji Pirot. Određeni iznos sredstava obezbeđen u gradskom budžetu za 2020. godine i zajedno sa gradskom upravom baš ovih dana pripremamo tendersku dokumentaciju i očekujem narednih 5-6 dana da bude raspisana tenderska dokumentacija za nabavku i instaliranje automatske stanice. Ishodno zakonu o javnim nabavkama, određeni rokovi koji su propisani da prođu, tako da do kraja godine imaćemo potpisan ugovor o instaliranju automatske stanice među najsavremenijim stanicama, takvim stanicama u Srbiji, jer pored PM čestica 10 meriće PM 2,5 mikrona koje imaju dve ili tri stanice, koliko ja imam informaciju u Srbiji. PM čestice najlakše prolaze kroz respiratorni sistem. S obzirom na to da sadrže teške metale, negativno utiču na naše zdravlje. Nastaju u kombinaciji materija iz industrije, izduvnih gasova, vozila i ložišta. Podaci koji će se dobijati postavljanjem automatske stanice za merenje kvaliteta vazduha biće osnov za definisanje određenih aktivnosti ukoliko se ustanovi da je vazduh u Pirotu zagađen.